والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون ثم أما بعد قال الله جرشانه دعنا ما برشو من نجد من إبلاغ النار تيما koji je čovjek doista na ovom svijetu ne može pobrojati ni izbrojati. Samo nenadno srce ne osjeća te blagodati. A vidjet ćemo večeras, ako Bog da uz Božju pomoć, šta je to nenadno srce? Da li mi spadamo u takvi? Salavat i selam na najboljih uzora miljenika Allahog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, a zatim Allahu robe, ti koji si izgovorio la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Doista, insan je čudno biće. Šta god se pokvari, on ga popravlja. Štedi, uštedi ovdje, uštedi ovdje, samo da ima, jeli, za dunjaločke ukrase, ljepote i da, tako reći, uživa. A kada srce ljudsko zamjere, kada motor tijela izumjere, onda čovjek ne pokriče se. Čudan je čovjek. Da li može čovjek stati jednu stvar? Motor ti zaribao. Da li si čovjeka, ušao si u auto, stavio si ključ, ima svoje zareze, i pališ, pališ, pališ. I sediš sat, dva, dan, pet, deset godina. Hoš igdje doći. Hoš stići na onaj cilj koji si rekao da će doći. Valaj, brati i sestru, neću. Tako on čovjek koji zapostavi pal srce, neće doći do dženeta. Ni Allaha, ni milosti, ni oprosta, ni njegove ljubavi. On je stao, zaribao i u svom nemaru izgubio se. Braćo moja, Allahovi robovi, šta je s nama? Dođeš na predavanje i ne prođi ni pol sata, eminentni učenjaci. Hoćeš se vrtiti, vrpati, gledati na san, pa uznemiravaš onoga, uznemiravaš čovjeka koji je čitav svoj život dao da prinese im znanje drugome i tebi je lao robe. Šta je to znak? Znak nenadnog srca. Znak Allahu robe, a to ću spomenuti kroz hadis poslanika i sa nama. Da na tome srcu ima mnogo tački, crnih tački, koje prerastaju u potpuno crnilo. A kad, brate, dođe crnilo, nema tu i Kur'ana. Nema tu ljubav prema Allahu, ni sjedinju poslanika, ni srana, ni ljubav prema Allahu poslaniku Muhammedu, ni ljubav prema dženetu i da bježi od džehennema i džehennemske vatre. Šta je to nemaran čovjek? Da vidimo se. Da li smo mi nemarni? Uzvišeni Allah dželešanuhu u jednom kuranskom ajetu veli: ljudima se približio čas obračuna, a oni nemare za tim. A oni u svom nemaru uopšte ne razmišljaju o tome. Kao da sudnji dan Allah nije odredio za tebi mene. La ilaha illallah. Naše braćo, moja selefu sareh,
da im sam nas miluje. Padali su u nesvijest. Danima nisu mogli da jedu i da se napiju obične vode. Razmišljajući da li će uspjeti na sudnjem danu. Ili će biti odupropašteni. Brate moj, nenadno srce je tema. Gafet je arapska riječ. Gafale jafu, što znači ostavljanje nečega nesvjesno i zaborava, a nekada i svjesno. Dok terminološkoj definiciji nema znači sljedeće. Podrazumijeva gubljenje osjećaja prema onome što zaslužuje da mu se posvijeti. To jest nemarnost prema bitnim stvarima. Nemara. Hoće li klanjati namaz? Kad će ga klanjati? Kakav će biti namaz? Hoće li, razmišljaš li Allahu robe, robkinju, da li će ti Allah taj namaz primiti? Da li je taj namaz bio skrušen, bogobojazan? Da li je moje i tvoje srce bilo u namazu? Ili negdje da Allah sačuva na vjetrometinu? Allahu robe, osvijestimo, osvijestimo se. Imamo vakta. Ali taj vakat je tako blizu, tako malo nam je gospodar dao tog vakta. Od čega? Jer naš poslanik ali se nam, kao što veli za sudnji dan, i ktarabe, približio se ljudima. Ode, pa riba. To znači tako, kurbe, pored tebe. Tako je blizu, sudnji dan. On je poletel. Allaho poslanik ali sallam kada govori o meleku smrti i smrti, kada je bliža nego vaša jaka. Ali niko ne razmišljamo, ne osjećamo. Kao da je toliko melek smrti daleko od nas. I ta sama smrt. Govorimo raznorazne čefove. Čefove drugih naroda. Čefove nevjernika. Čefove munafika. A ono što nam je došlo od Allaha Dželešanuhu zapostavljamo. Zato, brate, očekuj takvom srcu nemar. Nemarno srce. Srce, braćo moja, je od arapske riječi kalbe. Kalbe, biti prevrčivo. Stano se prevrči. Stano mijenja. Raspoloženje, nijete, namjere i tako dalje. I na tebi je na meni Allahov robe, da pazimo na njega. On je najvažniji organ u ljudskom tijelu. Može sve izgubiti Allahov, možeš sve izgubiti, i ruku, i nogu, i jezik, i uho. A ne srce. A ne svakako srce. Srce koje je rođeno u imanu. I raste u imanu. I umri u imanu. To srce ne smiješ izgubiti. A malo li je na ovom svijetu. A malo li je, brate moj, na ovom svijetu. Imam Taberani Hakim, bilježi hadis, šejh Albani kada hadis je odostojan, da Allahov poslanik je sa nama rekao, zaista se ima troši i haba. Zaista se ima troši i haba. U mama kao što se haba odjeće. Zato molite Allaha Dželešanu da vam obnovi u vašim srcima ima. Kao Allaho poslanika da se vam. Zamisli Allaho robe. Ja to ne mogu zamisliti. Na vjernik, mubin i mubinka. U sred Tuzne, Kalesije, Sarajeva. Iđi je potpuno go. Bez, kao da ga je Amajka vodila, kao da su njim dan. Šta bi rekli ljudi za njega? Vode ga u ludicu. Iman se hava. Inna Allahe alim bi dati sudu, samo Allah zna ono što moje i tvoje srce krije. Ja ne mogu vidjeti.
Da li smo, braćo moja, mi polijepo skinuli odjeću sa sebe? Tako što skidamo iman iz naših srca. Da li ta odjeća, da li ta iman, brate moj, obnavljamo? Da li razmišljamo? Da li se borimo? Iz dana u dan. Ne smiješ zaspati, Allaho, robe, da ne razmišljiš i ne pitaš svoje srce šta si danas uradilo. Šta si htjelo onim postupkom, onom riješju? Ili da me uvediš u džennet i ne do Bogu džennet. Šta si htjelo sa mnom? Doista, brate i sestra, svi mi od nas koji smo večera došli ovdje, ja sam uvjeren, hoćemo da se spasimo na sudnjem danu. Jedini spas na sudnjem danu će biti za onoga ko dođe pred Allaha čistoga srca. Nema drugog spasa. Na dunjalku Allah kušnjama čisti svoga roba, ako one tačke, vidjet ćemo, spomenut ćemo, hadis poslanika s vama, stavljamo grijesima, jedna, dvije, tri, pet i tako dalje. Ako Allah Dželešanuhu ne očisti nas na dunjalku, to jest mi sami sebe, onda melek smrti čisti. Ako ne melek smrti, onda kabor čisti. Ako ne kabor, onda sudnji dan koji traje 50.000 godina. Ako ne nitro, onda džehennem. Dok se srce ne očisti potpuno. Zatim će Allah Dželešanuhu pozvati oni koji su imali iman u svojim srcima i trudili se dunjalku koliko toliko da ih izvede, da izvede u džehennema i uvede u džennetske bašte kroz koje će rijeka teći. Tako Allah Dželešanuhu spominje dovu Ibrahim alejhiselam gdje kaže: ne osamoti me na dan kada ljudi budu oživljeni, na dan kada nikako blago niti sinovi neće koristi biti, samo će onaj koji Allahu čista srca dođe spašen biti. To kaže, brate moj, Ibrahim alejhiselam. Allah ga podučio, Ibrahim alejhiselam, halilullah, da jedini spas, da se vratiš svome srcu. Brate, jedini spas, da vidiš ne moje srce, ma, gledaj svoje, pa će i moje biti dobro. Ko nas je problem, što muslimani gledaju tuđa srca, tuđe živote, tuđe halove, a ne gleda svoje halove. To je jedna od najvećih patnji iskušenja na ovom svijetu. I to je današnji hal stanje muslimana. Radina amen, kumajem fusekum mahnitum nar. Čuvaj sebe, Allaho robe, i svoju porosu, jehenske vatri kadala djelhani. Zato, podavljam da vam do Laha se prenosi, hajde bližima muslim, da je kazao Allaho poslani gracena, srca sinova Ademovih nalazi se između dva prsta od prstiju milostivog, poput jednog srca. Okreće ih on kako hoće. Zatim je Allahu poslanik ili sada proučio dovu Allahu Jerušanu. Allahu moj, ti koji okrećeš srca, ukreni moje srce ka pokornosti tebi. Daj da budem tebi pokoran. Allahu poslanik ili sada moli Allaha Jerušanu da mu Allahu Jerušanu okrene srce ka Allahu s.w.t. i nego pokornost. Znaj, brate i sestro, čega je hal umeta danas taka? Zato što živimo u gafletu, u nemaraj. Mnogo ćemo čuti doma, ljudi plaću, ručje, ali stanje se ne popravlja. Hal u stvarnosti ne ide nabolje. Sve više izbjeglica muslimana, sve više porobljenih muslimana i muslimanki, sve više muslimana bez ruku i nogu, sve više muslimana sve manja okupiranih,
odgovor leži u jednom od hadisa Allahov poslanika, ali se nama, gdje kaže Allahov poslanik u hadisu koji bili Tirmizi, šejh Albani kaže da je hadis hasen dobar. Dovite Allahu, kad dovite, dovite Allahu sa ubjeđenjem da će ti Allah prihvatiti dovu. I znajete da Allah neće odazvati se dovi pročenoj iz nemarnog srca. Iz nemarnog srca. Dova, brate, sestro, ne učestvuje samo jeziku dovi. Mora učestvati čitavu tijelu. A prvenstveno srce. Mora to srce da osjeti, da moliš Allaha Đelešanu, da svog komšiju, svog prijatelja, svoga brata, svog muslimana u kucu, u Siriji, u Palestini, da osjetiš na srce. Zato što je to tvoj brat. A ne da tražiš mane, pogreške, gdje drugom muslimanom. Zato je Allah poslanik ali sve nam slikovitom u hadijskoj bilježi imam Hvarije muslim kazao nam zaista u svakom tijelu ima jedan organ. Ako je on čist, sadeh, ispravan, nakon kako je majka rodila, doista čitavo tijelo čisto. Ako je odšao fesa, fesene, onečistio se, čitalo njegovo tijelo njesto. I kaže Allah poslanik sam, doista to je srce. Brate, ovo je srce. Ovo je naše srce, čovjeka. Ovo je ljudsko srce. Ono je čisto kad se rodimo. I ne samo čisto. Od grijeha. Ono je na prirodno djelo znam. Tako ga Allah će vam stvario. A mi ko slavijeći, ma čovječe, zapravljamo sve. Pogledajte, naseljena mjesta gdje žive sinovi Adamovi. Ne gledamo sad koji u vjeri pripada religiji. Ma većini, većinovi su došli i sprljali su. Ma ne sprljali, ma sprljali naselju. Ušću vlase. Braćo moja, ne čuje se ono što čujemo ulicom. Prvo, njihova srca su se ušćula. Jer da su srca čista, i onda bi javne bile čiste, i kuće, i ulice, i sve ostalo. Braćo moja, to je to nemano srce. Zato Allah poslani ga cena, u hadijskoj bilježi Ahmed ibn Tirmizi i hadis je Hasan dobar, kazao sljedeće. Kad god vjernik učini grijeh, zapamtite ovu reč, kad god vjernik učini grijeh, na njegovom srcu se napravi crna tačka. Evo je ovdje. Crna tačka. A ako se pokaje, taj se grijeh obriše. I postaje opet srce ovo potpuno čisto. A ako nastavi dalje sa griješenjem, povećavaju se tačkice. Sve dok to srce ne postane potpuno crno. E kad srce postane crno, onda očekujte ostale dokaze Kur'ana i sunneta. Hatemallahu ala kulubihim. Allah zapečati tada njegovo srce. Da nas Allah sačuva to. Wa ala sam'ihim, njihov sluh. Wa ala absarihim ghishawa. I stavi na njihove oči, vid. Kopre, ne vidi. On je brati, on je ta osoba, ona je mrtva. Bolje da je mrtva nego da živi, da hoda. Samo pravi fesak. Vela u madabu na olim i takvi čekam šestoka patnja. Kaže Valadir Šanu. Čekaj, ama šestoka patnja. Tako je kazao imam Šemsudin. I kad imam Đeozijem sada smiluje sljedeće. Najčastniji čovjekov organ je srce. Najčastniji. Čovjekov organ je srce.
srce spoznaje Allaha, teži ka njemu i voli ga. Srce je mjesto imana i spoznaja. I njemu se poslanici obraćeni i njemu su poslani. Srce su darovana ta velika i najveća dar, iman i razum. Ostali organi samo slijede srce i služe mu, kao što kralju služe podanici, a čobanu služe stado. Slavni neka je onaj koji srca okreće kako on, subhanahu wa ta'ala, hoće. Uzvišeni Allah Jeršanu nam kaže jednog ajeta, oni znaju samo spoljašnju stranu ovog svijeta, a prema drugom svijetu su potpuno nemarni. Ibn Kathir nam sada smiluje, navodi u svom tefsiru, govori Hasan al-Basri, pa kaže on, tako mi Allah, svaki od njih toliko poznaje dunjaluk, da će okrenuti dirhem na svome noktu i vidjeti koliko je tešak. Došti će vjere, kaže, on uopšte ne zna i da klanja, ne zna ništa od ibadeta prema Allahu Jeršanu. Dok Ibn Abbas, kao što Ibn Kathir navodi u tefsiru, kazao je sljedeće. Znači, na nevjernici znaju vrlo dobro materijalnu stranu svijeta, ovog dunjaluka. A što će vjerskih propisa, pravila, on su kao potpune neznalice. Zato vjernik muslima mora biti da zna svoju vjeru. Mora da uči svoju vjeru. Jer osobina nevjernika, munafika, je da ne znaju svoju vjeru. Jer znanje, iskreno znanje čuva čovjeka. Hadisu koji bilježi Imam Ahmed i također Buhari je muslim, prelijep hadis. Opisuje i na kraju hadisa, kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem sljedeće, ljubitelji dunjaluka su u dunjalučkom gafletu. Ljubitelji dunjaluka. Toliko vole dunjaluk, da su potpuno u dunjalučkom nemaru. Ništa oni o ahiretu ne razmišljaju. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem sljedeće. Poznati hadis, ali ćemo ga citirati zbog pouke. Kada dženetlije uđu dženet i kada džehennemlije uđu džehennem, donijet će se smrt u obliku crno-bijelog orna i postaviti između dženeta i džehennema. Smrt, brate, sestro, u obliku, znači ovo je džennet, a ovo je džehennem. Između dženeta i džehennema, gospodar svih svjetova će postaviti smrt u obliku crno-bijelog orna. Zatim će biti upitani stanovnici dženeta. Znate li šta je ovo? Znači se, oni koji su uđu dženeta. Allahu me ali da i mi budemo. Gledat ćemo tog orna. I kada su predali, pa će ga dobro posmatrati i gledati da vidi šta je to. I tada će kadati, to je smrt. Pa će biti upitani sa lisi džehennema, da nas Allah sačuva od njih. Znate li šta je ovo? Znači šta je ovo? Pa će njoj dobro ne gledati, gledati i reći će, to je smrt. To je smrt. Zatim će biti naređeno da se taj ovan zakolje. Biće povikano sa mislima dženeta. O, stanovnici dženeta! Vječnost nema smrti. Vječno uživaj, nema smrti. Nema da se bojiš, nema da strašiš. Nema će tuge, straha, belaja, iskušenja. Uživaj vječno u dženetu. O, stanovnici džehennema! Vječnost nema smrti, patite! Jer se to izabrali. Jesi to izabrao? Jesi to izabrao? Pa je Allah poslanik ga sam napručio kuranski ajet i upozori ih danom tuge. Javno. Kad dođe na husn, dan tuge. Upozori ih danom tuge kada će biti sa polaganjem računa završeno. To je baš
dan drugi. Kada Allah Dželešanuhu završi ispolaganje i kada nevjernici munafici, oni koji su malo prije spomenuli, vide da nema više izlaza, nema više popravnoga, nema više, evo ja ću popraviti svoje srce, ja ću biti bolji muslima, muslimak, nema više, gotovo, halas, intaha. Dan tuge, kada vide da je Allah Dželešanuhu završio ispolaganje računa. E dalje Allah što kaže, a oni nemarni, oni nemaru i oni ne vjeruju. Zatim je Allah poslanik sam pokazao rukom i tada je rekao, ljubitelji dunjaluka su u dunjaluškom kafetu. Ljubitelji dunjaluka, eto vam dunija. Eto vam sam nisi njenema dunjaluk sa. Zašto se bili u njegovom kafetu? Zato što se dunija potpuno zaleo. Sada pačite, vično. Ja, našao sam jednu predaju koja je Hasan Dobra, bilježi Martin Vi, da je kazao Allah poslani Gacina, Subhanu. Nisam ništa vidio kao Džehenne, to jest, nisam vidio ništa strašnije kao što Džehenne. A onaj koji treba da bježi od njega, da bježi od njega, da bježi od njega, kad je spava. Vidio Allahov poslanik je sada Džehennem, brate i sestre. Da ste vidjeli ovo što sam ja vidio. Puno bi splakali, a malo bi smijali. On spava. Spava, pa ti se probudi. I dalje kada Allahov poslanik je sada. Nisam vidio išta do džene, od ljepote i dženevske. A onaj koji treba da nastoji da svim silama dođe do njega spava. Nije pravi radišta. Nije onaj koji su bili prvi generacije muslimana. Osebi najgora onaj kletva da Boga se osebe zabavio. I danas se mnogi osebi zabavili. Bog čega? Zato što brate i sestru kad ustaviš do saba razmišlja samo o sebi, a ne umet od Allahov poslanika i sunama. Razmišlja samo šta ćeš ti zaraditi, a ne šta ćeš pomoći drugome. Zbog tog nema hajra. To su nemarna srca. To su nemarna srca. Zato se probudimo, brate i sestro, da nas ne bi probuda dženevska vatra, a će biti kasno. Vidjet ćemo da imamo dvije vrste nemara. Imamo pohvalnu nemarnost, i ona koja je prezrena nemarnost. Pohvalna nemarnost jeste ona nemarnost prema griješenju i svemu onome čime uzvišeni Allah nije zadovoljan. To je pohvalna nemarnost. Prezrena nemarnost jeste nemarnost prema Allahu, poklonosti njemu, obožavanje Allaha Dželešanuhu i sa svim onim što Allah Dželešanuhu voli. Da mi radimo i činimo na ovom svijetu. Također, kada gledamo nemarnosti, imamo tri vrste nemarnosti. Naravno, odnosi se na ovu prezrenu nemarnost. Prva jeste trenutačna nemarnost. To je ona koju čovjeka zadesi na trenutke. I tu su i dobri ljudi u Sinaji imali. A se on brzo povrati. Stani ću kaj moram, nisam ja ovdje. Halo, šeitane, kušao mene. Hajmo, estafenula, pokaj sam dao, idi dalje. Idi dalje, to je trenutačna nemarnost. Druga nemarnost je nemarnost koja se stalno javlja i ponavlja. To se javlja pri velikim grijesima od muslimana na što čine grijehe. I potpuna nemarnost jeste nemarnost u kojoj žive munafici, kjafir, nevjernici. I oni su potpuno nemali prema Allahu, Dželešanuhu i drugome svijetu. Ono što hoću se večeras s vama podijeliti, kao nešto što je aktualno. A malo vodimo, mislim, brige o tome. A to je ko nam je prijatelj i s kime se družimo. Zamislite za doba Rasula Muhammeda i Sanama
da ashabi, umjesto da odu u halku poslanika, ali sa nama, tamo sjede negdje u kući i pričaju onako trla vada man, pričaju stvari da Allah sačuva. Čula kazala, ovo je radi ovo, ona je ovo i tako. To neće zamisliti. Jel' tako? A sad se mi nađemo u tome. Druga stvar, zamislite poslije generacije muslimana koji je bila na pravom putu. Zamislite da, evo, odu u Medini, grada poslanika ili salama, odu muslimani koji su bogobojazni, umjesto halku hadisa kod imama Malika, on sada smiluje, ili imama Ahmed Muhammeda, ili s druge strane Hanifa, to ne, imama Šafije, odu negdje tamo i priča neko, bez veze, nešto naš. Kroz srca čovjeka koji vjeruje Allah i sudnji dan, i zna za Allah i sudnji dan, on ide, žuri ka onima koji su iskreni. I zato Allah što meni, o vjernici, Allaha se bojte i budite sa iskrenima. Ovdje je odlazi naredba. Pa kunu me asoditi. Ja, brate, ako ti bježiš od iskreni, nešto ne valja. Nešto ne valja. Ako ti čovjek savjetuje hajer i dobro, a ti se naljutiš, nasrdiš, i vidim ti čovjek na čelu u ovoj okolušu, čovjek će kod nas sve pobijom. Znaš ti, nešto srcu nije dobro. Umjesto da kažeš Allah te poživio, Allah te nagradio, Allah te pomogao. Ti si moj pravi prijatelj. Ti si moj pravi, pa ti ne boš u džennet, ne u džennet. A ne, često vidim muslimane koji bježe od iskrenih. Boga mi vidim. Možda imaju ljudi Allah mani. Zato ima Buharije muslime, bilje hadiste, kazao Allah poslanika ali sallam. Primjer dobrog i lošeg sagovornika, prijatelja, sahibi, jeste primjer prodavača, minisa i komarača. Prodavač minisa, ili će ti pokloniti miris, ili ćeš od njega kupiti, ili ćeš ostaviti miris. Dok komarač, kada je Allah poslanika sallam, ili će ti zapaliti odjeću, ili ćeš od njega osjetiti smrad. Nema tajna. Možda, lao robe, ti ne osjećaš da ti ima gori. Jer ti ubacuje haram, grijeh, sumnju prema bratu muslimanu. Čovjek koji je dovoljno laži da prenosi čula kadila kada je Allah poslanika. Dovoljno čovjek u lanju. A toliko danas laži da Allah sačuva. Od naših sjela, pa ono, one skure šeitarske interneta. I vidio muslimane, čovječe, dala. Ja, vala, ja se postim, ja, sam nemam vremena i ovako gledati. Ali kad pogledam, znači, ljude koji znam. Dok se spuste na internet, da Allah sačuva. Kad voš nešto da napišeš, stavim se im zadatak. Da li bi to napisao pred tim trim Alijom Čehom? Da li bi napisao to pred poslanikom Handelisama ili rekao? Da li bi to na sudnjem danu rekao? Wallahi ne bi. A šta je to znak? Nema anog srca. Kar je uhvatio ne, Arife nema. To je kar je Hamas, da bi mu nju Hamas uhvatio. A znaš li šta je Hamas? Hamas da te digne bojem iz mrtvila. Hamas da radiš hajrate, dobra djela. Hamas da zdaviš, da zatvoriš usta svoja. Da čuvaš svoj jezik. Da staviš onaj kamen, razumiješ, u usta. Pa kada hoćeš da kaj, da izgubiš jedan zub. Da ne krade zubari, bojem. Bolje nek da radi džehende. Ne krade zubari, potvari zube. Ako nisi, očistio svoje srce. Gdje mi ti brati? Zato Allahu poslanik ga sena u hadisu koji vjeruje Abu Dawud, Tirmizi, hadis Hasan. Znamo ga svi mi, kada je poslanik ga sena. Čovjek je na vjeri svoga prijatelja. Bravo,
čovječe, Allahu robe, ako moraš trpeti na poslu nekog tamo koji je daleko dijeli s nama, ne moraš poslije radnog vremena, idi bolan, trči, daj, idi najbolji misanu tog mjesta, duže sa njim, budi pred njegovim vratima, Ibn Abbas tamo stala smiluje, kao dječak, kao mladić, a sahabi rekli, pa šta su ti kariš ovdje, bol? Što ti kariš, ideš od sahaba do sahaba, čekaš pretičom? I tada šutio, nije ništa im volio. Kad su počinje ashabi stali umirati, nema ashaba. Kad pred njim Abbasovoj kući vraća moja kolona ljudi, ne samo iz Medine i Mekke, već čitavo muslimanko svijeta, da postane pitanje Ibn Abbasu. Vidi, kad je bio je na Ibn Abbasu pravo. Bio je Ibn Abbasu pravo. Jesmo li njavi ti kakve? Čovjek je navijen iz toga prijatelja, pa neka dobro pazi mu'min vjernik s kim se druži. Kada da ovo poslani gdje sva vraća moja? Allaho poslani kare, pazi s kim se družiš. A u drugoj predaj, kada je Allaho poslani gdje sve nam, kako je hadis i Hasan dobar, druži se samo s vjernikom i neka tvoju hranu jedu samo Bogu bojazni. Allaho. Ona njena koju ti Allah dao, ne mora ga trošiti za fasike, za griješnike otvorene, za one koji ne zna da Allah drža. Osim ako blizu vjeri islamu, pa će time pridobiti. U la ilaha illallah, mahan ehlame sene, da ja te ugostim. Mo tele čovječ, tele, i bavim sa ovom iznu tele, najbolji za to. Šta mi izlostim kad budem gostom? Nema ni vode. Zato, subhanallah, brate moj, Allahov robe, nemoj da budeš poput reptilova i insekata. Čim vidiš neku vatru, svjetlo, niko te ne može zaustaviti, trčiš. Može li musliman biti, pitam sebe, klanjao si namaz, mladić, momak, pune energije, snage, poleta, dole potreze po kalesi, ne znam koliko sati, više tegove, nema. I poslije toga, ode u prostor, sve je zatvoreno. Ako malo digneš glavu, čovječe ništa ne vidi se od dima. Imaju kada moderna mjesta za muslimane, kaže to su tamo gdje se puše nagira, znam nekako se znaje, nagira. Mobile! Kao što je haram biti u društvu i zabije alkoholu. Haram je biti, pa makar ne puši u nagiru u tom društvu i u tom mjestu. Prljaš svoje srce. Ma neka ti je od srca otpao. Bolje ti je, idi radi Allah, leđi u postelju, snije to, ustane noćni namaz ili od saba, imat ćeš veliki ajr i nagradu. A ovo imaš samo dvije. Zapamti, mladiću, ove riječi. Imaš grije. Kad zatupi srce, onda ti ne osjećaš ništa. Došao mi jedan čovjek i kaže, hajde, kad je pročito sam čitao Kur'an s prijevodom, od korci do korci, a ništa nisam osjetio. Rekao, brate, tvoje srce tako tmurno i tamno, a kad se nad Medinom, poslanika ili sa nama, crni je oblak, a lao poslanik bi ustao, išao bi tamo vamo i straha da ne bi Allah spustio kaznu na grad poslanika ili sa nama. Koliko nas uči Kur'an?
a to osjećam ili ne osjećam. Onaj ko ne osjeća kurban, znači Allah ti još nije otvorio srce. Onaj ko ne osjeća kurban, Allah ti još ne spušta svoje svjetlo u tvom srcu. Ti ga ne osjećaš, ali nemoj stajati. Trudi se dalje. Nemoj stati. Nemoj da te prevari šeitan, strast i tvoji podnavnicima prijatelji. Kazao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu sljedeće. Primjer mene i vas je kao primjer čovjeka koji naloži vatru. A ono se na njem plamen navale letrovi insekti koji upadaju u tu vatru. Pokušavam da ih spasi, ali ne uspijeva i oni mu izmiče. Ja vas hvatam za vrhove vaše odjeće, a vi mi se izmičete. Kada shvatam, pa sam ide za vrhove. Ja vas hvatam za vrhove vaše odjeće, a vi mi bježite. Ja vam kažem, hajdu Allah u kuću, hajdu džema, hajdu u hajdu Kur'ana, hadisa. A joj, šta ti priča, reži, jesi do sada. I tada ja vas hvatam za vrhove vaše odjeće, da ne padete u vatru, a kada je poslanik rekao, ali mi izmičajte. Bježite, ne mogu držati više. Sjetimo se hadisa, drugog hadisa poslanika Islama, koji govori o čovjeku koji bude ubio 99 ljudi i na kraju namio na srću. Pa kada su pripredali, da smo rekli tom ubici, idi u tu i tu zemlju. U njoj žive ljudi koji iskreno vjeruju Allaha, robuju Allaha Jeršanu, pa im se idi pridruži. I nipošto se ne vraćaju svoju sredinu, jer ona je pokvarena. Ja. Danas vidjet ću muslimana, kad hoće da kupi stan, napravi kuću, ne razmišlja komu je komšija. Ne razmišlja koliko ima tu muslimana. Ne razmišlja ima Allaha kuća blizu. Samo da mu je udobno. Kad joj Anka, tamo je kralj onaj stak, jeftiniji kad je prosoban, a vam osoban skuplji. Jeste. Ali će ti prosoban stan koji je daleko od Allahove kuće biti tijesa, od čega? Zato će se zapostaviti žena, zajednicu, muslimane, klanjaju namazu džematu, zapostaviti svoju porozu, neće ću Allahovu kuću i to je to. I ti si gubitnik. Nekada, muslimani, mi muslimani, samo gledamo tobe jale dunjaločki oči. Nema ništa srca, ahirata. Samo dunjaločki oči. Koliko je bitno, brate moje, da znaš, da znaju za tebe što više braće muslimana. Vidjet ćemo hadisu koji ćemo sada namesti, koji bilježi Buharija i Muslim. Poslušajte ovaj hadis, Allahu akbar. Allahu akbar. Kada je Allah poslani ga sam? Biće tako sve dok se vjernici ne spase vatre. I tako mi onoga u čije ruci moja duša. Nema niko od vas da će biti u većoj želji i dozivanju Allaha iznoseći istinu o svojoj braći koja su još ostala u vatri. Pa će kraći. Gospodaru naš, oni su s nama klanjali, postili i hađu obavili. Ti sme spasio Jehennem, pa spasi mog brata. Pa će Allah Jerešanu reći, izvedite iz vatre koga prepoznajete, koga god znate. Allahu ekvar. Ne daje arhamu rahimima. Milostivi, samilostni, Allah je rešano. Pa da njihova tijela budu zabranjena vatru, pa će izbaviti mnoga Allahova stvorenja, koja je vatra već bila zahvatila do pola, do polovine potkoljenci ili do koljena. Zatim će reći ti muslimani dženeta, gospodaru, nije ostao niko od onih koji se nam naredio da izbavimo. Allah će mi kadati, vratite se i izbavite svakog onoga, to koga nađete u srcu koliko dinar dobra,
dina dobra. Pa će izbaviti je brojna glava stvarenja. Zatim će reći gospodaru, niko nije ostao od onih koji se nam nije da izbavimo. Zatim će im Allah reći, vratite se i izbavite svako od koga najete u srcu koliko je pola dirhema ima. Pa će izbaviti mnoga stvorenja, kada je Allah poslanik Grca. Zatim će reći gospodaru, niko nije ostao od onih koji se naredi da izbavimo. Pa će Allah reći, vratite se, izbavite svakog onoga u kojem srcu najete koliko je trun dobra. I opet će otići izbaviti brojna stvorenja. Zatim će ponovo kazati stvoriti Geneta, gospodaru, ne vidimo više ni trun dobra u Džehennemu. Izveli, i to je šefaat, braćo moja, zauzimanje, kad Allah dozvoli da se vjernici zauzmaju za vjernike. Poslanici će zauzmati svoje, tako. Neki će se zauzimati također. Šehiri će se zauzimati svoje bližnje porodice. I vjernici, brate, Allahom robe, i ti sestro. Upoznati brata, najbolje možeš u Allahove kući. I dalje kada Allah poslanik sada. Ebu Sejn, prenosa hadisa, veli sljedeće. Ako mi ne vjerujete, onda proučite kuranski ajet. Allah neće nikomi, ni trunku nepravdu učiniti. Dobro djelo, on će mu ustručiti i još od sebe veliku nagradu dati. Zatim će uzvišeni Allah reći, zauzmali se meleki i poslanici i vjernici. Niko nije ostao od milostiviji, milostiviji. Najmilostiviji, milostiviji. Allah je rešano. Allahu akbar. Znači, svi su imali mogućnost da se zauzimaju. Da to Allaho robe. Onaj ko nas pretekne, uzmite emanet večeras, pa uđeš prije nas u džennetu. Zamoli Allah da nas Allah je rešano izbavi i da budemo s vama u džennetu. Hadisu koji bilježi Huzejne i Bezar, hadis vjerodostojan od Enesa ibn Malika, se prenosi da je kazao Allah poslanika sam. Biće čovjek, mu'min, vjernik, koji će se zauzimati za dvojicu ili trojicu. Samo dvojicu, trojicu. Sam je znao o dvojicu i trojicu svojih prijatelja muslimana. A čak neki, samo za jednog. Samo za jednog. Allahu akbar. Brate i sestru, Allahu robe, kad postaju srca nemarna? Vidjet ćemo kad su muslimani posle 1300 godina vladavine hilafeta stagnirali i kada su muslimani počeli učiti strane jezike, a kad su bili jaki i čvrsti, onda su ostali učili arapski jezik. A danas šta mi učimo? Engleski, ruski, njemački i tako dalje. Do čega? Jer uči sad je Allah. Nije. Moraš ako bolj osnije, ali ostaje učiš sad u njavuk. Dok drugi religije, druge vjere, drugi koji nisu muslimani, kad su vidi muslimani jaki, čvrsti, i to je braća čvrstina, tad su se učili šta? Arapski jezik. Jer ostalo svo znanje u njavučku. I matematike, biologije, hemije, geografije, bile na arapskom jeziku. Arapskom jeziku. Vidjet ćemo kad su Portugalci, tada velika, kad je stagnacija već bilo muslimana i tako dalje, oni su naravno okupirali pojedine muslimanske zemlje, uzmali dio po dio, a prije toga, naravno, stali su ambasadore. Ambasadore u ovom smislu sada danas, a to je špijune. Pa kad bi špijuni otišli u muslimanske mjesta, našli se omladinu kako se prepiru međusobno. Pa kad je jedan drugome, ja znam više hadisa iz Buharine zbirke od tebe. A drugi kaže, mladić, hajde se potakmičimo ko će na prestiti u jahanju konja. Dok treći kaže, hajde se pohranimo da vidim ko je jači i ko će ovaj izdržati, ko je izdržljiviji. Vraća se masadoš Portugalcima. I kao, nemojte sad napadati još.
Nakon jednog vremena, opet otišao, našao omladinu, kako se takviče, bore se u književnosti, u jezicima, jeziku i arapskom i tako dalje. Kada nemo ti još napadat. I nakon treći puta, otišao je taj špijun, pa su našli jednog mladića, plaće ruči. Pitan je ga, što plaćeš? Ona, kada je ostalo djevojka? Ostane ga djevojka, tome ja. Tome ja, pa nije te Allah ostavio odmora. Pa nije ti Allah odreda ti pod djevoja supruga, ni ti supruga. Što plaćeš, pa? Vidi, nema jednog srca. I ovi špijun se vrati i kažu, sad omara tamo. Sad njih moraš te prodavati ko ništa. Mi je došao jedan mladin dole iz Tuzle, dižem tegove, polijem polako. Prilašam, vlačam, sam što nije. Kad je Arife, bolj da se ubijem. Bogam, kad je došao da se vidim na konopac, sve se obisni. Kad je sjeću se tebi došao tebi, od 12 iz udara. Kad je što hoćeš, kad? Kaže, kad je pa više godina bio sam u vezi. Što je ono vezi, jego. Ja, kakva veza, Bogam, Bogam. Svezao se sa nama. Kad je bio u vezi. I kad je, eto, poslagali se, i nisu. Kaže, ona odšla od mene. To me ja rabim. Za ti koji veruješ i kadeš la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. Da budeš u vezi 5 godina. Pa ti trebaš imat namre 4 djece u 5 godina. Ja bio u vezi. Mnogi danas dolaze ovo ćemo kratiti, muslimani i muslimanke, koji su bili u dugotrajnim vezama. Ili oženio se i kaže, eto Arife, mi kaže, hoćemo da ograničimo još da nećemo imati djecu. 5, 10 godina, aha, prošlo 10 godina, sad Allah ne da djecu. Ne da ti Allah. Allah hoće da kuša. Allah ti dao da imaš njema, ti ga nećeš, nećeš ni dobit sad. Treni sad ući, točno ući Boga, ili kući. Idi plaći Boga, nisi normalno. Pa eto mi hoćemo da završim fakultet. Dobro, završi neko. Pa eto završi fakultet, hoćemo da se zaposlimo. Pa zaposlio se, dobro, što? Pa kada hoćemo sad? A, pa hoće ja? Pa dobro, eto i tu. Šta sad? Šta hoćeš sad? Eto kad ja se bojim da se porodim. Ona viče, ja se bojim djeteta. To ljudi budale, ljudi šifre, znači. Da se tvoja mama i baba, jer se tvoja mama se boja na porodu. I tvoj otac. Ti došao za 10 minuta, gotovo. Raja imam, da. Šejh bin Baz nam sa vas miluje, braćo moja. U 16. godini života je već počeo da ima problem sa vidom. U 20. godini života je potpuno slijepio. Ali Allah mu dao nur njegovo svijeta, njegovo srce. To je bio imam, pamislite. Ako biste ga pitali dok je bio živ, za hadis bilo koji, i svi iz 6 zbirki je dosti hadisa, zatim iz Musnada imama Ahmeda i drugi zbirki, odmah citirao hadis sa kompletnim lancem prenosilaca, te spomenuo ih i prenosio se, a zatim i taj hadis komentarisao. Braćo moja, bio potpuno slijep čovjek. Gdje smo ja i ti slijepi? Ama, šta je s nama? Šta je s nama, brate i sestre? Rekao je Muhasib, da mu sada smenio, tako mi je Allaha. Kad bi se vrijeme moglo prodavalo, bez razmišljanja bi sam svoj imetak dao da kupi ovdje po vrijeme. Pa kaže, od sada bi ga kupio? Kad je bez posvećara. Ma kuna ne hudu, ne hojdi. Od osobina stavnika Džehennema jeste da se družili sa bez posvećarima u njegovim bez posvećama. Također, došao je jedan čovjek ili taj muđelosik pa mu rekao, dođi da razgovaramo o svemu, svakšno što smo prije uvoru. To je da nešto pričalo.
Kaže, nije problem. A kaže, gdje ti kaže, samo kad zaustaviš sunce, ona dođe. Zaustavi sunce, pa će ja s tobom da pričam. Ibn Aki, da mu sada smijem, napisao je djel, ogromno, Funun, 800 tomova. Kad je imao 80 godina, tada je rekao, odlučan sam i jake volje kao kad sam imao 20 godina. Da, čovjek, 30 godina, to me jare bi kod invalid. Skučimo se, nikakav. Kaj, boli me ovo, boli me ono, pa čovječe, šta ti, boli te me srce. Iznemara, jer ovo srce, braćo, daje snagu, energiju, daje, ide krv u tome tijelove tijela. I ako je ono, braćo, nemarno, ako ono prljavo, onda je prljavo sve ostalo, odlazi dalje. I naravno imaš snagu energije. Vi ćemo pitati, kako ovi imaju toliko vakta, kako mogu izdržati toliko sati da rade? Mogu, braćo moje, zbog ovog srca koje pumpa čisto. Imam, ne bi mi da mu sala smilije, braćo moja, na poznato dijelo Rijadu Salih, on je prevedeno u bosanskom jeziku. Čovjek je, Allahov rob, umro je 40. godine života. Zbog zavodnicosti nikad se nije ženio. Nadas pitaš momka, 30 godina, što se reži? Jedan kraj je Boga mi zauzeca. Što ime zauzeca? Boga. A gledaj mama nevija, da mu sada smije. Znate koliko on knjiga napisao? 500. Imam nevi. Znaš kako je imam nevi jeo? Govorio je tako mi Allaha. Ne odlazim na spavanje, niti uznam da išta jedem, sve dok ne padne snubu. Dok više počnem se gubiti. Majka mi je govorila, kad se primila, jeo, sine moj, hajde jedeš. A on je kazao, majko, zauzet sam naukom. Ona bi ga hranila dok bi ranio, a on to nije ni primjećivao da jede. Završavao je s poslom sa sabatskim ezanom. I tada bi pitao majku, o majko, gdje je ona hrana? Pa dragi sine, kaj ti si jeo sinoć? Ja sam te napojila, da radila. Da mu stao da smo imao to snuje, ima ne bi vidio. Allah, učenjak i pravnik Ebu Jusuf, učenjak Ebu Hanife, tu na lijep, znao kada je bio pred smrt, izgubio svijest i nakon toga nedugo je došao svijest. I vidio pored sebe svog učenika. Pa mi je ukazao tada, dođe razradimo ovo pravno pitanje. Da li je čovjeku bolje da ovaj hađ pješi ili kada javi sve na tebi? Pa mu kaže ovaj njegov učenik, o imam, šta? Nije vrijeme za to. A kažem tada, ošto, evo imam u Jagu Jusuf, sine moj, tako mi je Allaha, da imam samo jedan trenutak života koji mogu pomoći muslimanom, vjeri, dao bih taj trenutak za tu stav. Učenjak hadisa i neđeđa, da mu sada smirni imat ću majem, kaže sljedeće, ovim prstom sam napisao 2000 tomova, pa su podijelili ono što je napisao na dan njegovog života, ispostavilo je se da je dnevno pisao 9 knjiga. 9 knjiga. Šta ti piše? Šta ti radiš? Braćo moja, pitanje je jedno veliko, sve mi sam postavio. Allah te proživio na sudnjem danu. Koje je to djelo Allahu robe i robinja? Da na sudnjem danu smiješ uprti prstom i kažeš Allahu moj, ovo je zalog za džennet i da me spasi džennet. Allahu moj, ovo je zalog za džennet i da me spasi džennet. Koje je to djelo, brate i sestri? Koje je to djelo? Usama ibn Zejd, tamo sala je smigli, postavio je Allahu poslanik alejhi selam da vodi muslimansku vojsku
Tada je imao 18-19 godina. I to sve se predstavljamo svakom. Allaho poslanika ne znamo. Pa su neki ashabi, ne, čuo je on tako mlad, što tako on, ima starije, ima ashabi, ima ove, ima ova, ima ona. Tada Allaho poslanika ne znamo, njemu priliči vođstvo. To jest, on zaslužuje i sposoban je za to. Kad je umro Allaho poslanika ne znamo, braćo moja, Ebu Bekr postaje halifa. Poznat, mnogi muslimani, tako, ostaloši murtegi, otpadnici, oni koji krenuši kao jedini gledo poslanika i slama. Pa, poznati ashabi, mole Ebu Bekra, nemoj stati u Sa'idinu vojsku. I u najmoj ruku zamijeni u Sa'idu i ne zaidak. Ebu Bekr, kako ću ja da smijenim onoga koga je Allah poslanik ali se nam postavio. I zamislite, braćo moja, gledajte edeba, edeba, istinskog edeba. U toj vojsci, znaš koji je još bio? Od velikana, Omer ibn Hatab. Omer Hatab. Imenom prizivom. I njegov Bekr odlazi u Sami ibn Zaidu, 18-19 godina, i pita ga da li može Omer da ostane mimo bitke kao savjetnik u gradu poslanika ali salama, halifi Ebu Bekru. I to dopuštamo u Sami ibn Zaidu. Gledajte ovog klana umeta poslanika ali salama. Zašto su oni došli do ovog? Zašto oni ustali? Ma niko, nešto je mi. To je naš problem. Allaho robe. Ni znanje, ni učenu, ni iskreno, ma ništa ti ne, ma furaš svoje, ma nemoj bogat pričat. I to je naš problem. Ne ciniš ni radnički, ni disciplinu, ni odgovornost, ni njegovu biografiju koja je pozitivna. Ma šta on priča? Šta oni kad je drobila? Imam ja svoje, ja sam vrh, ti si ohol. To je tvoj vrh. Sad ime Muad, evo pretkraćemo predavanja, ako mogu da, ne mogu da ovo izostavim, Sad ime Muada. Braćo moja, to je velika od velikana ashaba Allaho poslanika Islana. Primio Islam i imao je 30 godina, a umro je za 37 godina. 7 godina je živio u Islamu. Kad on je bio, braćo moja, poglavar plemena Benu Abdul Ešhar, kad je primio Islam, otišao je svom plemenu rekavši, šta mislite o meni? Kažu mu oni, ti si naš poglavar i najpametniji od nas. Sad reče, zabranjujem muškarcima i ženama da sa mnom razgovaraju sve dok ne povrije Allaha i njegov poslanika ali se vama. I kare, nije došla ni noć, ni akšan. Nijedan muškarac i žena nisu ostali nisu primili Islam. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Umire ovaj ashab, Sa'd ibn Mu'ad. Ima Buharija, Muslim bilježi. Kare, Allahu poslanika ali se vama za njega. Zbog smrti Sa'dove zatresao se aš milosti Bog. Zbog smrti Sa'dove zatresao se aš milosti Bog. Tako ovdje u predaji koju vidim imam Tirmizi i Hadis je vjerodostojan predaje, kad su ljudi ga nosili, pa su rekli, Allaho poslaniče, nikada nismo nosili mejta, ali je tako lahak. Nikada nismo nosili mejta, ali je tako lahak. Našo kraj je Allaho poslanik, ali sam, a kako ne bi bio lahak, kad je svišao toliko meleka, koji nikad nisu svišli na zemlju i s tobom i s vama su ga nosili. A u drugoj predaji koji bileži Nesaje, takođe hadis je odnosljen, kada je Allaho poslanik, ali sam, ovo je dobri rob, za koji se zatrešao arš,
i njegovoj dženazi prisustvovalo je 70.000 Amerika. Nikada nisu sišli na zemlju, stisnut je jednim stiskom sabli Muad u kamuru, a zatim je pušten. Da je iko sačuman kaburskog azaba, iskušenja, to je taj stisak kabura, da što? Bio mumin. Spasio bi sabli Muad. Tako da redno desno uđu li je potpuno i odmah otvara se kabur. I tada kabur, kao što poslanik sam kaže, ostaje širok prostan koliko pogled doseže. Učinimo da tako bude iz dana. I na kraju, braćo moje, reći ću mi govor Abdullaha ibn Mesuda, ali sada smijem. Postali smo snažni kada je Omer prihvatio, primio islam. Kad smo njeli ti primili islam, jesu li muslimani postali snažni? I ko je taj? Jer muslimani ostaju snažni, ustajni na pravom putu. Pa kaže, kada je Omer postao halifa, krenuo je na put da primi ključeve kuca. Poveo je sa sobom i Džabraha i Stuku. I zamislite, braćo moje, halifa i njegov sluga imaju samo jednu devu. Jara. Pa kaže, Omer je malo jahao, pa kad vidio da je se sluga umorio, sišao je, uzeo konopac, uzeo devu, pa on vodio devu, a sluga bi zajahao devu. Sve dok nisu došli do kuca, pa li sluga. Iz Medine, braću moja. Pa kada su došli do samog kuca, i kada je sišao Omer i Hatab sa devu, tada je uzeo glinenu posudu da se napije iz nje vode. Pa kaže mu, evo me ide, ili džara, Omere, nemoj to raditi, Omere. Ti je došao da uzmiš ključeve kuca, pa ne mogu te oni vidjeti da ti piješ iz glinene posude. Oni piju iz zlatne posude. Kaže mu tada Omer, o, Ebu Mejde, da je neko drugi rekao, zažalio bi Boga. Vidio bi šta bi ja s tom uradio. I nastavlja veličanstvene riječi o meni Hatab. Dobro i zapamtimo. O, Ebu Mejde, bili smo najslabiji narod. Bili smo najslabiji narod. Svi su nas udarali. Svi su nam, nema šta nas nisu učinili radili. Pa da se Allah ojačao islamom. Ako budemo tražni moć u nečemu drugom, mimo islama, Allah će nas poniziti. Brate i sestre, ako budeš tražio počast, moć, ugled, položaj, fotelu, znaj dobro, daš biti poniže. I vidimo, evo sada, i posle izbora, koliko su veliki broj političara od Bošnjaka poniženi. Tako je Allah ponizio. Ja bih da tvojio, ko što papu, tamo kao oni kardinale, u jednu solu i sudare čovječe. Dok ne vidimo da div krema, da on, eto, njega su prihvatili. Koji su udare ljudima. Ako su te, dok snaga, prava, brate i sestru, jeste snaga, u la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. Tražimo snagu, ugled, počast, samo kod Allaha je rešava.
molim Allaha dželešanu da smiluje, oprosti grijehe, da pomoje sve muslimane, muslimanke čitavog svijeta. Molim Allaha dželešanu da ovo bude dokaz za nas, ne protiv nas. Hvalite me ako sam oduljio malo. Tema je bila interesantna, nadam se. Nisam vam mogao služiti, skrasiti. Često mi neki ovako skraćuju zbog vremena, kada ne ti imaš samo pol sata. Ali eto, nadam se doista da su se osvježili iz izvora Kur'ana i Sunneta, Allahovog poslanika i Islama. Inšallah, ja se nadam ako voda, a ima, pratite našu stranicu, Facebook stranicu, Džema Guli Čakovići. I evo, hvala Allahu, evo, ova džamija, Allahova ljepotica, kuća, ona se zove i naziva Teuba, džamija Teuba, džamija pokajnika, džamija gdje se, hvala Allahu Jeršanovu, kogod dođe, alhamdulillah, onaj koji je imao iskrenog srca, ostaje, kaje se i kreće pravim putem. Allahumma amin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.